koji Žigić igra, piše 202 cm. Raščišćeva Stepanov, ali samo do Nedveda. Greška Biševca. Koroman, Ilić, Pantelić, Koroman. Ne stiže lopta do Stankovića. Evo sada prilike za šansu koju ne koristi ide. Odnosno Ilić je ubacio loptu, oprostite, a potpuno sam na, kažem, naša utakmica za reprezentaciju u nogama od kompletne naše odbrane i špica napada zajedno. Pokušaj Koromana sada dominira naravno u skoku, pokušaj Marijana Markovića, no je Duljaj na Nedveda, dobra intervencija Duljaja, Pantelić, lepo se oslobodio. Nema prekršaja, Luković. I dobra intervencija kornerima, što govori o ofanzivnoj igri naše reprezentacije. Pokušaj Danka Lazovića, Stanković, Koroman, Lazović, Ilić ka Stankoviću. Koler, fenomenalna i već je prosledio ka Lukoviću. Dobar potez Aleksandra Ilić. Stanković, lepo ka Lukoviću, dosta prostora za Aleksandra Lukovića, ima dobar centaršut, nažalost, Luković. Uspeva da centrira Luković, 1-1, Danko Lazović, fantastičan gol Danka Lazovića. Sjajan centaršut Aleksandra Lukovića i dokazuje Danko Lazović da je zaslužio i ovaj poziv. Nažalost, poslednje, pa čak i 2 godine, Danko Lazović ne igra onako kako se od njega očekuje. Briljirao je 2004. na evropskom prvenstvu, bio vođa te generacije, ali od onda nije imao sreće ni sa klubovima. Tu nervozu je preneo i igru mlade reprezentacije, zaradio onu kaznu protiv Hrvatske od 5 mečeva neigranja, pa propustio i taj šampionat za mlade u Portugalu. Dokazuje sada da i dalje ima fantastičan osjećaj za gol, odlično se slašao i u 42. minutu, ako se ne varam, golom košta, bar kada su zvanične utakmice u pitanju. Iznervirao se sada Koroman zbog dresa češke reprezentacije. Zagrljaj bivših saigrača i 2 kapitena na ovom meču. Pravilima UEFA, uprkos činjenici da ovo prijatelj vrhom kopačke da zakači loptu češki reprezentativac Jan Kulovski, da spreči kontru naših, ali evo ipak šanse. Dupli pas Žigića i Pantelića. Pantelić 2-1! 2-1, Marko Pantelić, 54. minut. Fantastična akcija tandema nekadašnjeg iz Crvene zvezde. Potpuno nadigrana odbrana Češke. Žigić, Pantelić, 2-1, potpuni preokret na stadionu u Slovačko. Marković je prosledio loptu slično Biševcu, pogrešio. Srećem sada češki reprezentativac. Iskoristili su to Žigić i Pantelić, dupli pas, kažem, nekadašnjeg tandema Crvene zvezde i rutinski je Pantelić poslao loptu pored Blažeka. Dokaz da ofsajda nije bilo, greška Radoslava Kovača, ako se ne varam. I Biševac je naravno prišao Panteliću da ga izljubi. Biševcu je Luković. Tu je i Stanković, Pantelić, Kovačević. Izdržao je na nogama male Čeha i sjajno prosledio ka Stankoviću. Oj, varao i Falušija. Za delić se služio. Kovačević. Dosta raspoložen od prvog trenutka kako se našao na terenu. Ljuboja. Uklizao je Jan Kulovski. Žigić ga prolazi. Evo dobre sada prilike. Žigić pronalazi Marka Pantelića. Pantelić. Lepo se snašao Ljuboja i lopta ka Trišoviću. Možemo li 3-1? Trišović! 3-1! Na debiju gol Trišovića. Kakva igra naše reprezentacije i kakav rezultat. Ne verujem da je iko sanjao da ovako nešto možemo učiniti protiv Češke.
Lepo je Ljuboja izbegao i Folušija, onda prevario za Potočnija i pravo vremena ubacio ka Trišoviću, a Trišović kao da ima 50 reprezentativnih utakmica u nogama, a ne da mu je ova prva. Rutinski vara Blažeka, potpuni preokret. Vodili su Česi 1-0, sada je 3-1 za Srbiju. Kada ovako dobro razmislim u neočekivano velikom broju, sigurno tako i u ovim trenucima. Luković, Kovačević, velikim, ne bodom, greška sada Stojkovića, ali ispravlja je. Ozović u 42. minutu izjednačio, a u drugom poluvremenu kao da je